pusta palata pravde, nesvakidašnji prizor za radni dan. Ali ne i ovog petka, jer su advokati obustavili rad. Tako će, kažu, biti sve do ispunjenja zahteva. Inicijalni trenutak je bio izdavanje stava Vrhovnog suda kojim je ugrožena pravna sigurnost vezano za predmete koji se tiču banaka. Ali pre svega iz razloga što to nije jedina situacija u kojoj se to dogodilo. Dopuna stava Vrhovnog kasacionog suda iz septembra utiče na više desetina hiljada tužbi građana protiv banaka. Prema toj odluci, osim kamata, građanima koji podižu kredite, banke naplaćuju dodatno i razne naknade, kao što su troškovi obrade kredita ili osiguranje kredita. Prvo, taj pravni presedan je doveo do toga da korisnici kredita budu na neki način diskriminisani ili recimo ja kao tužilac mogu da budem diskriminisan u odnosu na samog sebe, jer može da se desi da sam neki spor do septembra dobio, a sada ću neki spor izgubiti, a po istom pravnom pitanju, što je onako prilično, da kažemo, pravni nonsens. Time sad odjednom interes građana više nije na prvom mestu, dodaje Gavrilović. Idu izbori, ovim su pogođeni i glasači vladajuće stranke i oni koji to nisu. Svi su nezadovoljni, dakle, ovom dopunom stava Vrhovnog kasacionog suda. Dok traje obustava rada advokata u Beogradu, dolazi do odlaganja suđenja u svim beogradskim sudovima, ali i drugim gradovima gde su angažovani advokati iz glavnog grada. Pravna nesigurnost je svakako nešto što bi na građane trajno više uticalo negativno nego to što mi neko vreme nećemo da radimo, a ja se nadam da će oni koji o tome odlučuju naći načina da ovu problematiku reše i da učine da to ne traje dugo. Isti zahtevi bili su povod za proteste advokata više puta tokom godine. U junu su blokirali saobraćajnice zbog nacrta izmena zakona o parničnom postupku. Građani svoja prava ostvaruju kroz jednu tužbu, a ostale se podnose isključivo radi advokatskih troškova. Na taj način dolazi do enormnog, bespotrebnog gomilanja sporova, čime se onemogućava suđenje u razumnom roku u svim ostalim predmetima. Advokati su obustavljali rad i 2014. godine, kada je za nešto više od 4 meseca došlo do masovnog odlaganja suđenja i usporavanja celokupnog pravosudnog sistema Srbije. Bojana Stojanović, Al Jazeera, Beograd.